dakle, pričat ću vam o mlazi Duha Svetoga. Dakle, mlaz Duha Svetoga, to je jedan novi pojam, pojam koji je od uvijek postao, za koji mi nismo znali. Zvuči čudno, međutim, to u stvari je jednostavna stvar. Uvijek smo znali da Sveti Duh čisti, pročišćava, samo nismo to na taj način doživljavali. Ja? Što je potrebno da Duh Sveti čisti i dalje nas i pročišćava? Što je potrebno da se mi očistimo do određene mjere da ga možemo primiti? Dakle, i same znamo da se kaže po Duhu Svetome. Međutim, da bismo se očistili, da bismo mogli primiti, dakle, moramo početi sami od sebe, moramo sebe osnažiti. Dakle, moramo čitati svijetu štivo, dakle, moramo moliti, pokazati nedjeljnu misu i moliti za ono što bi se trebalo naprijed desiti. Dakle, moramo sami pro sebe osnažiti da bi Sveti Duh mogao progovoriti kroz nas.